Ministar bez portfelja, Novica Tončev, biće zadužen za unapređenje razvoja nedovoljno razvijenih opština u Srbiji, potvrdio je sam Tončev za Tanjug. Na pitanje kako vidi svoj resor i šta namerava da preduzme, Tončev je naveo da će prvi koraci njegovog kabineta biti analiza trenutne situacije, identifikacija problema i potreba pojedinih opština, a osnovni zadatak pružanje podrške u njihovom sagledavanju i rešavanju. Ključna namera vlade na čelu sa premijerkom Anom Brnabić i predsednika Aleksandra Vučića kao nosioca ideje o brzom ekonomskom razvoju svih opština u Srbiji jeste rad na osposobljavanju nerazvijenih i devastiranih opština za njihovo kvalitetno i efikasno funkcionisanje, rekao je Tončev. Tončev je inače od 2008. do 2014. godine bio na čelu opštine Surdulica, a od 2014. do ove godine predsednik Skupštine te opštine.